Opštinski odbor Bošnjačke narodne stranke ogranak u Tutinu zasedao je po hitnom postupku povodom, kako navode iz te političke partije, alarmantnog stanja u toj sandžačkoj opštini. Oni opštinskom rukovodstvu zameraju višemesečne probleme u javnom komunalnom preduzeću Gradac koji dominiraju zbog štrajka radnika i neodnošenja smeća. Stav Bošnjačke narodne stranke je da javno komunalno preduzeće Gradac ne sme biti predmet privatizacije, rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare u Tutinu. U Tutinu, navode iz Bošnjačke narodne stranke, mnogo je nagomilanih problema za koje su odgovorni, kako kažu, rukovodioci te opštine Sandžaka. Napominju da je situacija najozbiljnija u poslednjih dva mjeseca od kada su radnici javnog komunalnog preduzeća Gradac u štrajku zbog najavljene privatizacije njihovog preduzeća. Grad je bukvalno zatrpan smećem i to stanje traje već 2,5 mjeseca. I to na očigled svih građana, lokalna vlast, pored svih mehanizama koje ima, pored odluke o vanrednoj situaciji koju je uvela, nije u stanju da reši ovaj problem i obezbedi nam normalno funkcionisanje komunalnog servisa. Kao odgovor na aktuelnu situaciju iz Bošnjačke narodne stranke pozivaju na građansku neposlušnost. Građanska neposlušnost u smislu neplaćanja računa za komunalne usluge, jer ne možete plaćati za usluge koje vam nisu pružene. Ovakvo ponašanje je neprihvatljivo i krajnje neozbiljno da 2,5 mjeseca niko od predstavnika vlasti, pored nemoći da reše problem, nisu našli za shodno da se obrate narodu, da nam obrazlože situaciju, da traže od građana strpljenje i jednostavno da se izvine za ovaj haos u kojem se nalazimo. Hamzagić zahtjeva i da odgovorni narod odgovaraju za situaciju u kojoj se sada nalaze. Iz ove političke partije najavljuju da su protiv privatizacije javnog komunalnog preduzeća Gradac i da je situacija kulminirala upravo kada je donijeta odluka da se preduzeće privatizuje. Mi smo protiv privatizacije javnog komunalnog preduzeća zbog lošeg iskustva i zbog prakse da većina opština u Srbiji izbjegava taj model privatizacije, odnosno privatizacije komunalnih usluga. Ukoliko dođe do privatizacije javnog komunalnog preduzeća, moraju dostaviti građanima na uvid ugovori, sporazume, kako bismo mi bili upoznati sa uslovima pod kojima daju javno preduzeće i komunalni servis. Ukoliko ti uslovi ne budu nepovoljni po građane Tutina i po radnike javnog komunalnog preduzeća, mi to sigurno nećemo prihvatiti. Na konferenciji za novinare iz Bošnjačke narodne stranke podsjetili su i na višegodišnji problem sa vodosnabdjevanjem i ponovili stav stranke da je odluka o uvođenju vanrednog stanja u Tutinu neodgovorna.